Izgradnjom odmorišta na autoputu kod Malčanske petlje, koji će biti građen privatnim kapitalom, putnici će osim turističko-ugostiteljskih dobiti i rekreativne sadržaje. Na taj način ova važna trasa Koridora 10 dobija sadržaje koji joj nedostaju. Odluka o izradi doneta 2018. godine. Procedura je prilično dugo trajala s obzirom na to da su nabavljeni uslovi javnih preduzeća u oblasti saobraćaja republičkih. Nakon procedure koja je takođe obavljena, su pribavljene i saglasnosti na urađena planska rešenja i nakon dobijanja pozitivnog mišljenja na Komisiji za planove grada Niša i pozitivnog mišljenja, prethodnog mišljenja gradske opštine Pantelej, na čijoj se teritoriji to nalazi, je plan na današnjem gradskom veću upućen na usvajanje. Usvojen je i predlog odluke o izradi prvih izmena i dopuna plana detaljne regulacije dela kompleksa elektronske industrije Niš u površini od 1 hektara. Razlog što sada menjamo plan za elektronsku je da je prostor elektronske u priličnoj meri popunjen, nekada je to bio potpuno prazan prostor, bez radnika, bez privrednih subjekata, sad je on tako popunjen da te firme koje su ušle u te prazne prostorije i počele neku privrednu aktivnost i sada su uspešne, imaju potrebu da povećaju kvadraturu i kapacitete i sada jedno od tih firmi traži da se plan promeni i da se omogući novo izgradnje u kompleksu elektronske industrije u njihovom delu, što je u svakom slučaju stvar za pohvalu i za podršku da jednostavno privrednicima koji su u ekspanziji unutar elektronske omogućimo. Stanković dodaje da je u ovom slučaju reč o poznatom niškom privredniku iz oblasti IT sektora, kome će na ovaj način biti omogućeno proširenje kapaciteta nadogradnjom sprata i proširenjem parkinga ispred firme.